Dakle, danas je vlada zajedno sa Sparkasse bankom potpisala ugovor koji smo, dakle, u zadnjih par mjeseci vodili intenzivno na javnom pozivu koje je raspisalo Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva. Sparkasse banka je dala najpovoljnije uslove i tako prošla na ovom javnom pozivu. Danas je, dakle, finalizirana, dakle, ova realizacija ugovora i potpisan je. Dakle, u konačnici Sparkasse preuzima sada ovu štafetu i nastavlja dalje da provodi ove aktivnosti. Vlada je, dakle, u ovom ugovoru se obavezala da će u što skorijem periodu, dakle, do 30 dana prebaciti 1.100.000 maraka na račun Sparkasse banke, namjenski račun, naravno, i da će ova aktivnost što prije krenuti. Dakle, obezbijedili smo za privredu Tuzlanskog kantona 25.100.000 maraka po kamatnoj stopi 4,2%, kada bude subvencionirano od strane vlade od 3%, dakle, to će u konačnici biti, dakle, kamatna stopa od 1,2% za privrednike Tuzlanskog kantona. Ograničili smo, dakle, što se tiče privrede, dakle, rekli smo da ne mogu učestovati privredni sektori proizvodnje duhanskih i alkoholnih proizvoda i igara na sreću. Dakle, to moraju biti privredna društva koja su zdrava, nisu dužna, dakle, budžetu Tuzlanskog kantona i nisu dužna, dakle, da porezni doprinose da poreznoj upravi. Smatramo da u ova zdrava privredna društva će se ova kreditna sredstva, dakle, multiplicirati i postići efekat, dakle, koji smo željeli, a to je, dakle, da ta privredna društva poboljšaju poslovanje, da poboljšaju obim poslovanja, da, dakle, investiraju, da povećaju broj zaposlenosti i na kraju krajeva da napravi bolji poslovni rezultat u narednoj godini. Također smo kroz ugovor ugovorili, dakle, monitoring, dakle, ove kreditne linije, gdje će određena lica ispred banke Sparkasse i ispred Ministarstva industrije i energetike rudarstva vršiti monitoring, dakle, ove kreditne linije. Očekujemo, dakle, u narednoj godini da polučimo rezultate, dakle, i plasman ove kreditne linije, privredna društva koja zadovolje, dakle, kreditne uslove koje banka Sparkasse traži da se kreditiraju ova sredstva, će biti, dakle, objavljene na web stranici Tuzlanskog kantona, dakle, bit će sve transparentno, javnost će biti, dakle, izvještena preko vlade Tuzlanskog kantona, preko ministarstva u ovoj kreditnoj liniji i napominjem ponovo, dakle, zahvaljujem Sparkasse koja je ponudila ovako dobre uslove. Mi, evo, trenutno, dakle, po ovoj subvencioniranoj kamatnoj stopi od 1,2% imamo, dakle, među najboljim uslovima, dakle, mogu reći slobodno, i najbolji uslov u Bosni i Hercegovini za privrednike sa područja Tuzlanskog kantona. Pa evo jedna, možda na početku, jedan dojam da svi pričaju, ti stručnjaci, eksperti, kako će u Bosni i Hercegovini biti bolje, kako će krenuti značajni pozitivni korak smo prema naprijed kada se u javnom sektoru počnu primjenjivati principi i standardi koji važe u privatnom sektoru. Ova kreditna linija i ovaj projekat je dokaz da postoji vrlo kvalitetni, kreativni, inovativni ljudi koji razmišljaju što je u ovoj državi potrebno i što je potrebno privrednicima i u Bosni i Hercegovini, a sada ovdje govorimo o privrednicima Tuzlanskog kantona. U tom pogledu zaista, evo, s moje strane zahvala i čestitke onima koji su osmislili ovaj projekat. Zašto Sparkasse? Sparkasse banka je veoma aktivna na području Tuzlanskog kantona. Mi smo samo u zadnje 3 godine plasirali preko 300 miliona maraka konvertibilnih maraka kreditnih sredstava privrednicima, pravnim licima Tuzlanskog kantona. Tako da nije bilo nikakve dileme kad smo sagledali o čemu se radi, šta je ideja ovog projekta, a to je prije svega na neki način podstrek aktivnostima malih i srednjih preduzeća koji su, to je dokazan, generator razvoja u svim ovim, ajmo reći, tranzicijskim državama kakvi smo i sami. Nije bilo nikakve dileme da ćemo se mi prijaviti. Ono što nas je pozitivno, neću reći zanadilo, ali nas je obradovalo, jeste da je kompletan proces i taj konkurs, taj javni poziv bio do kraja transparentan. Sve su banke imali priliku i šansu da se prijave, određeni broj njih se je prijavio. Evo, spletom okolnosti smo mi dali najbolju ponudu i u tom pogledu smo zadovoljni što ćemo biti partner vlade Tuzlanskog kantona u ovom projektu. Gospodin ministar je već iznio određene podatke, informacije vezane za samu kreditnu liniju. Ono što je bitno znati ovdje jeste da sredstva za plasiranje kredita, to su sredstva banke, to su izvori koje banka stavlja na raspolaganje. Banka radi procjenu svih pojedinačnih zahtjeva, banka u konačnici snosi rizik naplate, međutim, ono što je dobro jeste da
vlada Tuzlanskog kantona u stvari subvencijom najznačajnijeg dijela kamate, znači 3% se praktično subvencionira od 4,2, tako da u konačnici zaista ta kamata koju će korisnici ove kreditne linije plaćati je, ja mogu reći evo kao neko ko je zadužen za banku na nivou Bosne i Hercegovine, da je to trenutno najpovoljnija kreditna linija, odnosno cijena, ali da kažem kamatna stopa na ovakve vrste kreditne linije. Tako da radi se zaista o nečemu što ne bi trebalo propustiti. U tom pogledu banka će vrlo brzo za nekoliko dana objaviti javni poziv svim zainteresovanim kompanijama Tuzlanskog kantona da se prijave. Taj konkurs ili javni poziv neće biti vremenski ograničen, odnosno on će biti do utroška sredstava. Znači neće biti mjesec dana, 45 dana, 2 mjeseca. Prema ugovoru banka treba da plasira ova sredstva kompletno, znači kreditnu liniju u periodu od godinu dana, ali ja sam uvjeren da će to biti daleko, daleko prije, jer mislim da se zaista radi o vrlo atraktivnoj kreditnoj liniji. Pojedinačni iznosi kredita ne mogu prelaziti 2 miliona kovertnih maraka, rok je 3 godine.